Lepo vreme je danas išlo na ruku organizatorima, pa je turnir u basketu u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Potovcu održan na sportskom terenu ispred škole. Turniri u basketu završeni su u Donjoj Mutnici i Popovcu, a prema rečima saradnice Sportskog saveza zadužene za košarku Bojane Denčić, interesovanje za ovaj sport najveće je u Potovcu, jer se prijavilo 11 ekipa u muškoj i ženskoj konkurenciji. Ovde smo imali znači tri ekipe devojčica, ali u drugim mestima nismo imali. Za sad nadamo se da ćemo sutra u Sikirici imati veći broj devojčica. Dok je trajao turnir, pravi sportisti su želeli da postignu što veći broj koševa i pobede protivnike, a jedina želja onih koji to nisu je bila da bace što veći broj petardi. Zato smo za mišljenje o takmičenju ipak pitali one prve. Šta ovakva takmičenja znače svima vama koji živite u Potovcu? Znači nam da može da se igramo i da učestvujemo u nekim takmičenjama. To nije se održalo pre zato što ne znam što i volimo ovo takmičenje zato što je lepo. Može da se sva deca igraju i tako to. Morali smo da putujemo u grad, a sada je to došlo ovdje u naše selo i sresim toga. Sutra će u Potovcu biti održan turnir u fudbalu na male golove. U Sikirici će se igrati basket, u Donjoj Mutnici odbojka, a u Popovcu stoni tenis. Najbolje ekipe stiču pravo učešće na centralnom takmičenju u gradu, koje će biti održano od 10. do 20. januara. Popunjavanjem prijava koje mogu predati Sportskom savezu, zainteresovani se mogu prijaviti za učešće na sportskoj zimi 2008. do 4. januara.